Igrava se sa Martinom, Milaknis, Gudaitis, Detmon. Ističe vreme, mora neko da šutira, bit će to Gudaitis, nema pogotka. Gudaitis na prodor, dobija rampu od Međija. Međini se poigrava, Sergio Rodriguez za Međija, kakva akcija! Harlem Globetrotters u Madridu! Magična akcija košarkaša Reala, završavaju ovu utakmicu sa stilom 108-72. Međini uzima loptu, ne daje nikome, utakmica je završena. Nova ubedljiva pobjeda Reala protiv Žalgirisa, ukupno 10. u istoriji protiv kluba iz Kaunasa. Litvanci ostaju na 5. pa ukupno 3. pobjeda ove sezone protiv Žalgirisa. Ne zna se koja od koje je bila ubedljivija i laganija. Real ide na 6-1, vidimo spektakularnu akciju, čak je i Međini imao pas iza leđa tokom nje. Vrlo moguće će ovo biti najbolji potez ove nedelje u Euroligi. Međini u centru pažnje, rampa pa pas iza leđa i na kraju alijup sa Sergijom Rodriguezom za veliki završetak još jedne lagane igre košarkaša Reala. Lista strelaca, 20 poena za Rudija Fernandesa, 15 poena za Sergija Ljulja.